U okviru međunarodne akcije CD pripadnici SIPE uhapsili su 7 osoba zbog sumnje da su u prethodne 3 godine kao organizovana kriminalna grupa trgovali ljudima u svrhu radne eksploatacije. Zajedno sa tužilaštvom Bosne i Hercegovine koje koordinira akcijom, radi i francusko nadležno tužilaštvo koje istu akciju provodi na području svoje zemlje. U prethodne 3 godine za sada nepoznat broj žrtava trgovine ljudima je ovoj kriminalnoj grupi donio zaradu koja se mjeri milionima maraka. Žrtve su u raznim dijelovima Francuske krale, a novac i ostale ukradene vrijednosti dostavljale su pripadnicima ove grupe. Procjenjuje se da su osumnjičene osobe u ovom predmetu svojim nezakonitim aktivnostima stekle protivpravnu imovinsku korist u iznosu većem od 2 miliona eura. Žrtve trgovine su zastrašivane, nad njima je vršen nadzor, a prema dosadašnjim saznanjima svakodnevno su zlostavljane. To su građani Bosne i Hercegovine koji su u protekle 3 godine, dakle tužiteljstvo je prikupilo dokaze da su osumnjičeni vršili odvođenje i krijumčarenje ovih osoba sa područja Bosne i Hercegovine u više gradova na području Francuske gdje su bili prisiljeni da vrše različita kaznena djela. Francuski organi gonjenja pronašli su za sada nepoznat broj žrtava trgovine ljudima koje su zbrinute. Osim toga i francuske vlasti su provele niz hapšenja. Aktivnosti se koordinirano provode i na području Francuske, gdje u ovoj fazi slobode lišeno 8 osoba. U Bosni i Hercegovini je pretreseno 9 lokacija na području Vlasenice, Prijedora, Jajca i Zenice. Policijski službenici SIPE na jednoj od lokacija na području Zenice zatekli su veći broj malodobnih osoba djece, čiji identitet nije bilo moguće utvrditi. Ovim maloljetnim licima se u trenutku hapšenja nije znao identitet. Brigu nad njima preuzeo je Centar za socijalni rad u Zenici. Iz centra nisu željeli davati izjave zbog istrage koja je u toku. Za sada se ne zna da li su i djeca žrtve. Osumnjičeni su privedeni u službene prostorije SIPE gdje će se nad njima izvršiti kriminalistička obrada, nakon čega će biti predate tužilaštvu Bosne i Hercegovine.